يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، مهره الله فلا مضل له ومن يضل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بضعة، وكل بضعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. زهول أبريباد الله جل شانه وغسبدار سفيه سيتوه. Svjedočim da nema Boga osim njega subhanahu wa ta'ala, i svjedočim da niko ne zaslužuje da mu se ibadet čini osim on subhanahu wa ta'ala. Svjedočim da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam njegov rob i njegov poslanik, i da ga je Allah poslao sa vjerom istine da je uzdigne nad svim drugim vjerama, pa makar to bilo mrsko nevjernicima. Draga braćo, danas je na redu četvrta hutba iz ciklusa Grijesi koji vodi Allahovoj srđbi. Danas ću govoriti o jednom zlu, o jednom haramu, o jednoj pošasti bez koje mnogo ljudi nažalost ne može zamisliti svoj život. Govorit ću o zlu koje se jako proširilo i koje se ohalalilo i koje se javno reklamira i na osnovu kojeg se zgrču velike pare, a te pare su samo džehennemska vatra koju će neki strpati u svoje utrobe. Govorit ću o alkoholu. Štok i Zvečevo i Heineken i druge vrste piva koje se javno reklamiraju samo su potvrda zla u kojem ovaj narod živi, nažalost, i kojega iz dana u dan strovaljuje sve više u ponor dunjaluka i ahireta. Koliko je samo mladića i djevojaka, koliko je ljudi i žena, koliko je djece čak, koji konzumiraju alkohol i koji obmanjuju i lažu sami sebe govoreći kako je dobar, a dobro vallahi znaju da je ružan i odvratan. Koliko je žena zaplakalo i koliko je djece zajaukalo zbog alkohola i koliko je samo zla nanio i pričinio. Koliko je samo onih koji se napiju i koji se izbudalešu, a ujutro budu odvratni sami sebi jer se sjetili da su se ponašali poput djece od 3 godine. Zbog toga Allah subhanahu wa ta'ala, da bi se sačuvao razum kao jedna od 5 svetinja u životu čovjeka, zabranjuje konzumiranje alkohola i za njegovo konzumiranje propisuje kaznu bičevanjem za muslimana. Odnosno, zabrana po pitanju alkohola je dolazila u Kur'anu u 3 faze. Treća i posljednja faza u suri Maide u 90. ajetu u kojem Allah subhanahu wa ta'ala kaže: Ja ayyuha alladhina amanu innama al-khamru wal-maisir wal-ansab wal-azlam rijsun min amali ash-shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. O vjernici, zaista je alkohol, odnosno vino, i kocka, i kumiri, i strelice za gatanje, zaista su to odvratne stvari, šetanovo djelo, pa ih se klonite da biste se spasili. Ovaj ajet je definitivna i eksplicitna zabrana
konzumiranja alkohola do sudnjeg dana. Zašto ga Allah subhanahu wa ta'ala zabranjuje? Innama yuridu ash-shaytanu an yuqiya baynakum al-adawata wal-baghdha'a fi al-khamri wal-maysir wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis-salah fahal antum muntahun. Kaže Allah, zaista šejtan hoće preko alkohola i kocke da ubaci među vas neprijateljstvo i da ubaci među vas mržnju i da vas odvrati od spomena Allaha i da vas odvrati od namaza, da zaboravite na sve to. Pa hoćete li se okaniti? Allah subhanahu wa ta'ala pita, hoćete li se, kaže, okaniti? Allah subhanahu wa ta'ala za vino, odnosno za alkohol, u Kur'anu koristi izraz el-khamr. Prevodi se kao vino. Međutim, da neki ne bi pogrešno shvatili i da se to ne bi pogrešno tumačilo, el-khamr nije samo vino. El-khamr je sve što opija i muti razum, tako da kažem. Znači, sve ono što muti čovjekov razum, to je hamr. I Allahu Đelešanuhu količina, bila to jedna kap ili jedan litar, kod Allaha je to isto. I Allahu Đelešanuhu imena ne znači ništa. Znači, ako bi se on zvao sok od jagode, a opio razum, to je alkohol, to je ono što je zabranjeno, to je ono što je Allah Đelešanuhu zabranio, njegov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, alkohol je proklet na 10 načina. Proklet je sam po sebi. Proklet je onaj koga pije. Proklet je onaj koga toči. Proklet je onaj kome se toči. Proklet je onaj koga prodaje. Proklet je onaj koga kupuje. Proklet je onaj koga cijedi. Proklet je onaj koga nosi. Proklet je onaj kome se nosi. I proklet je onaj koji se izdržava od alkohola. Nažalost, činjenica koju možda ne znate, glavni artikal koji izvozi Bosna i Hercegovina i po kojem je donekle poznata, jeste alkohol, odnosno vino. Ovaj hadis bilježi imam Ahmed u Musnedu, a u drugom hadisu koji se prenosi od Ebu Davuda, rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ko popije alkohol, njegov namaz će biti okrnjen 40 jutara. I odnosno, ako se pokaje, Allah će mu oprostiti. Ko ponovo popije, njegov namaz je okrnjen 40 jutara, ako se pokaje, Allah će mu oprostiti. Međutim, ko četvrti put posegne za alkoholom, obaveza je na Allahu da ga uvede u dolinu koja se zove Tinetul Habala. Upitaš li ga šta je to Tinetul Habala, o Allahov poslaniće? Kaže, Tinetul Habala je dolina, odnosno ono čime će Allah Đelešanuhu napojiti one koji piju alkohol, a to je gnoj i sukrvica stanovnika džehennema. Nas Allah Đelešanuhu sačuva od toga. Zbog toga potičam svu braću muslimane, potičam one koji će možda slušati ovu hutbu, koji se alkohola nisu otarasili u svom životu, da su najbolji muslimani koji nam trebaju biti uzori. Kada su čuli poziv Allaha subhanahu wa ta'ala, koji kaže fehel entu muntahun, hoćete li se okaniti, rekli su odmah, okanili smo se, ostavili smo alkohol. Tako da se kaže da su Medinom tekli potoci alkohola koje su porazbijali iz buradi, u stvari u kojima su stajali. Isto tako, podsjetit ću sve da njihov gospodar uzvišeni Allah Đelešanuhu čeka na njihovu teubu, na njihovo pokajanje, da je Allah strpljiv sa njima, da Allah Đelešanuhu poziva, o vjernici, svi se Allahu pokajte, svi se Allahu vratite. Međutim, isto tako, Allah subhanahu wa ta'ala je ash-shadidu liqab, onaj koji strahovito kažnjava. Allah čeka na pokajanje svojih robova, ali i strahovito kažnjava. Među ashabima je bio čovjek po imenu Ebu Mahđen, radijallahu anhu. Bio je ashab, ali se nikako nije mogao okaniti konzumiranje alkohola. Zbog toga ga je kažnjavao Allahov poslanik, sallallahu alaihi wasallam. I kažnjavao ga je Ebu Bekr. I kažnjavao ga je Omer. Kada je došla bitka na Kadisiji, velika bitka koju su muslimani vodili sa Perzijancima, jedna od najvećih u historiji Islama, Sa'd ibn Abi Waqqas, koji je bio komandant muslimanske vojske, zatvorio je Ebu Mahđena u tamnicu svojoj kući, a zatim je na čelu muslimanske vojske krenuo na Kadisiju. Ebu Mahđen se sažalio na svoje stanje. Rekao je sam sebi, sram te bilo, ostao si ovdje zatvoren poput nevjernika,
dok muslimani odoše proljevati svoju krv na Allahovom putu. A zatim je dozivo, o Selma, dozivo je ženu Sa'd ibn Abi Waqqasa, o Selma, kako ti Allah oslobodi me iz ovih okova, daj mi sada ovog konja i sablju da se pridruži muslimanima u borbi na Allahovom putu. Ona mu je rekla, ne mogu ti tu želju ispuniti. Zatim je on počeo gorko plakati i govorio, o Selma, tako ti Allah, ako hoćeš da uradiš jedno veliko dobro djelo, daj mi sada ovog konja i daj mi sablju da se priključi muslimanima, da ne sjedim ovdje ponižen, dosta mi je više poniženja, dok muslimani liju svoju krv, ja sam ovdje u okovima i lancima. Pa mu je ona dala sablju, otičala ga je, dala mu je konja i on je krenuo putem kojim su muslimani otišli. Stigao je na Kadisiju usred žestoke bitke, dok se krv livala i dok su glave letale na sve strane. Muslimani su odjednom vidjeli maskiranog borca kako ulijeće u sredinu neprijateljskih redova, kako ih sjeća na sve strane, kako se hrabro bori i dotovo da im sam pobjedu donese. Kaže Sa'd ibn Abi Waqqas ljudima oko sebe, zaklao bi se Allahom da znam da ga nisam ostavio zaključanog da je ovo Ebu Mahdžen. Kada se bitka završila, muslimani su izvojali pobjedu. Usamljeni jahač koji je bio maskiran izdvojio se i vratio se nazad. Ušao je u tamnicu i stavio sam sebi okove na ruke i na noge i čekao muslimane da se vrate. Kada se vratio Sa'd ibn Abi Waqqas, reče mu njegova žena šta je bilo, pa je on ispričao. Kažu, u jeku bitke došao je čovjek maskiran, tako se hrabro borio da je znači sve rušio oko sebe i kaže, zaklao bi se Allahom da je to bio Ebu Mahdžen, da ga nisam ostavio ovdje. Pa mu ona reče, zaista je to bio Ebu Mahdžen, ispriča mu šta se desilo. Pa ga je Sa'd ibn Abi Waqqas oslobodio. Rekao mi je, tako ti Allaha, kroz suze mu je rekao, nemoj više nikada piti. Kaže, Allaha mi više neću nikada piti. Do sad mi je od alkohola odvraćao bić, a sad ćemo od alkohola odvrati džehennemska vatra i molim Allaha da mi oprosti. Pa molim Allaha uzvišenog da ovaj primjer i druge uzmemo ka srcu, da onima dobro razmislimo, da nas Allah učini dalekim od ovog zla i da ovo zlo učini dalekim od nas. Molim Allaha za dženeti riječi i djela koje vode do njega i da nas sačuva od vatre i od riječi i djela koje vode do nje. Amin ja rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Murat Babić iz Cazina, djedo od 60 godina, poput mnogih ovdje koji su prisutni, je prva žrtva vlaško-fašističkog divljanja nakon 3 sedmice od prilike provedene u komi, preselio na ahiret, Allah ga uzeo sebi. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَا نَقَمُوا مِنْهُمْ إِلَّا أَنْ يُؤْمِنُوا بِاللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ الَّذِي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ. A kaže, nisu im se svetili osim zbog toga što su u Allaha vjerovali. U Allaha čija je vlast na nebesima i na zemlji i Allaha koji je svemu svjedok. 60-godišnju Nanu iz Sanskog mosta skinuli su golu 7. maja u Banja Luci i prijetili su joj silovanjem. Govorili su da ponovo hoće da prave srpsku djecu. Ko je to uradio? Ko je ubio Murata i ko je ovu Nanu ovako ponizio? Znate li ko? Srpska omladina. Momci 3. ili 4. razred srednje škole. A postavljam pitanje, gdje je naša omladina? I šta je sa našom omladinom? I dokle će ubijati muslimane i silovati muslimanke? I dokle ćemo slušati plač i gledati suze naših ljudi i naših majki i naših sestara? Ili da li nas to zaista boli? Kada bi nekome od nas otkinuli prst, oni zbog tog prsta ustao i borio bi se. A nama kao narodu već 100 godina otkidaju glavu i niko ništa. Ostajemo mirni poput ovaca. Zbog toga želim uputiti poruku muslimanskoj omladini, svim mladićima i djevojkama koji slušaju, odnosno koji će slušati ovu hutbu, muslimanskoj omladini koja je pjesnica islama u čelo i lice kufra i kafira, da budu ponosni na islam i da budu ponosni na najveću hediju koju im je Allah subhanahu wa ta'ala dao. Najveća hedija koja se može dobiti na dunjalu koji je, braćo, islam.
Islam zbog kojeg je Allah stvorio nebesa i zemlju. Da budu ponosni i da budu dostojni tog emaneta. Jer ako mi kao muslimani ili kao muslimanska omladina ne budemo htjeli nositi taj emanet, Allah će nas zamijeniti drugima. To Allahu Dželešanhu nije teško. Probrat će Allah od ovih ljudi koji hodaju po mračnim sokacima i buđacima ljude koji će nositi njegovu vjeru. Ako mi to nećemo, dovešće Allah drugi. Samo bojim se da će nama tada biti žao. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: Ja ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqawmin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. O vjernici, ako neko od vas otpadne od svoje vjere, ako neće islama kao vjeru, pa dovešće Allah mjesto njega ili mjesto njih ljude koje će Allah voljeti. A Allah će zavoljeti čovjeka zbog njegovog takvaluka i bogobojaznosti. I zavolit će Allah čovjeka zbog njegovog slijeđenja Muhameda sallallahu alaihi wasallam. I koji će Allaha voljeti, a Allaha ne voli niko osim mu'min. Ezzilletina lel mu'minine, izzetina lel kafirin. Koji će biti blagi prema mu'minima, a žestoki i ponositi i silni prema kafirima. Znači, koji će biti drugačiji od onog što danas možemo vidjeti. Muslimane koji su žestoki prema muslimanima, a blagi i samilosni prema kafirima. Zato se dešava Palestina. I zato se dešava ono što se dešava u Afganistanu, da djeca umiru od gladi. I zato se dešava ono što se dešava u Čečeni, da su Rusi sravni tu zemlju do temelja. Zato što muslimani su blagi prema kafirima, a žestoki su prema muslimanima. Oni koji danas imaju najviše oružja i najviše vojske i najviše tenkova i pušaka, smiju ih upotrijebiti samo protiv muslimana. I smiju pucati samo na muslimane. I smiju se svetiti samo muslimanima. Na Ameriku ne smiju, niti na Rusiju ne smiju, niti na bilo koga drugog ko zaslužuje. Juđahidune fi sabilillah. Takvi, kaže Allah, borit će se na Allahovom putu. Wa la yakhafuna lawmata la'im. I neće se bojati ničijeg prigovora. Neće se bojati prigovora kafira kada im kaže: vi ste fundamentalisti, ili vi ste ekstremisti, ili vi ste teroristi. Neće se bojati ničijeg prigovora. Jer Allah Đelešanu kaže da neće kafiri s vama biti zadovoljni sve dok njihovu vjeru ne prihvatite. Podsjetit ću da su najvećeg zlikovca i najvećeg neprijatelja muslimana i islama i najvećeg neprijatelja Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem Abu Džehla ubila dva momka koji su imali 13 godina. To su bili Muaz i Muaviz. Oni su ubili najvećeg neprijatelja islama. Ebu Kudame, poznati alim iz historije muslimana, navodi jedan događaj, zaista jedan upečatljiv slučaj koji se desio svojevremeno u Medini, kada je u džami Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem pozivao ljude na džihad, u borbu protiv nevjernika kod mjesta Ar-Riqa. Kad je završio sa svojim pozivom i sa svojim predavanjem i otišao na pijacu da nabravi potrebne stvari za borbu, i kad je sjeo da se odmori, prišla mu je žena koja rekla: o Ebu Kudame, slušala sam tvoj poziv za džihad. Tako mi je Allaha, svidio mi se da je Allah naredio ženama da mogu ići u borbu, prva bih se odazvala. Kaže: evo ti, donosim jedan dar. Ovo je moja kosa koju sam odrezala i splela u pletenicu, neka bude uzda na tvome konju, da i na nju padne prašina na Allahovom putu, kako bih i ja imala nagradu. I nemam ti dati ništa osim ovoga jednog dječaka od 14 godina koji želi da ti se priključi u borbi na Allahovu putu. Sutradan, kada je Ebu Kudame na čelu muslimanske vojske krenuo prema Riqa, sustigao jedan jahač koji je također bio maskiran, pa se približe Ebu Kudami i on je mislio da je to neki čovjek. Međutim, kad je skinuo masku sa lica, vidio je da je to dječak od 14 godina koji je rekao: selam alejk Ebu Kudame, drago mi je zaista da sam s tobom u muslimanskoj vojsci. Pa ga upita Ebu Kudame: ko si ti? Kaže: ja sam onaj dječak o kojem ti je moja majka jučer govorila. Ja sam sin šehida i hoću da budem i ja šehid, da me Allah pridruži mom babi u džennetu i da budem zagovarač svoje majke na sudnjem danu. Kaže, ona me prigrlila i rekla je: gospodaru moj, ja nemam radosti ni očiju ni srca osim ovog dječaka, pa ga tebi poklanjam, primi ga kao šehida na Allahovom putu.
Pa se rasplakao Ebu Kudame. Kaže Ebu Kudame, zašto plačeš? Tako ti Allaha mene nemoj sažaljevati. Mene će moj gospodar počastiti. U putu prema neprijatelju postio je svaki dan. Po danu je služio muslimane, na večer ih je budio na noćni namaz i čuvao stražu, a ujutru bi im spremao sehur. Jedne noći je prespavao, pa su upitali, gdje li nam je ovaj mladić, zašto nas nije probudio na sehur? Pa su otišli do njega, vidjeli su ga kako se smiješi. Kada se probudio, sehur je već prošao, zora je nastupila. Kaže, zašto se smiješiš mladiću, vidjeli smo te. Kaže, vallahi, sanjao sam jednu veliku zelenu poljanu i sanjao sam jedan predivan dvorac od čistog srebra sa prozorima od bisera na kojima su stajale prelijepe djevojke. Pokušao sam da dohvatim jednu od njih. Rekla je, ne mladiću, ne. Pa sam čuo kako se došaptavaju i govore, ovo je Merdin muž. A zatim su rekla, krenje sredinom ove staze, ja sam pošao. I došao sam do dvorca od zlata, a u njemu krevet od zelenog bisera i na njemu prelijepa djevojka. Tako mi Allaha kaže, da mi Allah nije učvrstio vid, ostao bih bez vida zbog njene ljepote. Pošao sam da je dodirnem, rekla mi je, ne, ne mladiću, ja sam Merdija, tvoja supruga. Tvoja žena u dženetu, ali još nije došao vakat našeg sastanka. Naš sastanak je sutra, u vrijeme iftara. Sutradan kada je muslimanska vojska stigla na poprište bitke i kada su se sukobili sa neprijateljem, vidjeli su ovog mladića koji se najžešće borio, toliko da su neprijatelji kasnije usredsredili na njega. Rekao mu Ebu Kudame, polako mladiću, polako. Kaže Ebu Kudame, nemoj na mene navlačiti Allahovu srdžbu. Zar ne znaš da Allah Želešanu kaže u suri Enfal, ja ejuhalladine amenu, idha laqitumu alladine kefaru zahfan falatu valluhumu ledbar. ومن يولهم يومئذ دبره الا متحرفا لقتال او متعيزا الى فئه فقد باء بغضب من الله وماواهم جهنم وبئس المصير. Kada ne znaš da Allah kaže, o vjernici, kada se s kakvom četom sukobite neprijateljskom, nemojte im okretati leđa. Onaj koji im tog dana leđa okrene, osim da bi se vratio skupini muslimana ili da bi se kasnije ponovo borio, vratit će se Allahu natovaran Allahovom sržbom i njegovo mjesto je džehennem. A ružan je to povratak. Ebu Kudame, nemoj me, kaže, odvraćati od borbe na Allahovu putu i nemoj na meni navraćati Allahovu sržbu. A zatim je nastavio sa borbom. Kafiri su se svi usredotočili na njega i žestoko su ga izranjavali. Pred akšam, pred iftar, završila se borba. Muslimani su pobijedili. Ebu Kudame je na poprištu tražio ovog mladića i našao ga je svog izranjavanog. Našao ga je u posljednjim uzisajima na dunjaluku, kako se duša rastavlja od njegovog tijela. I kaže Ebu Kudame, zaista onaj san istina, ja je vidim, tako mi Allaha, ja je vidim. I tu je preselio i vratio se svom gospodaru kao šehid na Allahovu putu. Kad Ebu Kudame ovo ispričao, 300 žena se vratilo Allahu Đelešanuhu, učinilo je pokajanje i sve su odrezale svoju kosu i dale borcima, muđahidima na Allahovom putu da budu uzde za njihove konje, da badne prašina na njihovu kosu da bi imale nagradu džihada i borbe na Allahovom putu. Molim Allaha uzvišenog da nam oprosti, da nam se smiluje i da nas učvrsti, uputi na pravi put i ukaže nam na ono što je, čime on zadovoljan. Molim Allaha da nam da dobro dunjaluka i ahireta, da nas opskrbi bogobojaznošću, da nas uvede u dženetu Firdevs sa onima koji će ući i da nas sačuva od kazne i na ovom svijetu i na budućem. Amin ya rabbal alamin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.